Petković. A kada su domaći fudbaleri pokušavali kroz sredinu, onda su uglavnom nailazili na vrlo dobro postavljenu odbranu Vojvodine, gde su bili Mandić, Šušak, Stošić, Krasić, Kačar koji je na sredini terena zaustavljao sve napade fudbalera OFK Beograda i uglavnom su se tako završavali napadi domaćih. Međutim, i pored toga, eto, četiri šanse za fudbalera OFK Beograda, računajući i sada ovu kada je Dobrić praktično sa gol linije intervenisao i sprečio domaće da dođu u vodstvo. Glavni sudija ove utakmice je, evo, upravo ga vidite u razgovoru sa Stošićem, Darko Stojanović iz Lazarevca, njegove pomoćnici Vladimir Jovanović i Petar Davidović, obojica iz Čačka. Samo jedan žuti karton u prvih 45 minuta za centar halfa OFK Beograda Bajalicu. Baković sa loptom, ali potpuno usamljen Baković, ni jedan njegov saigrač nije bio u blizini. Izgubio je kapiten OFK Beograda na ovoj utakmici loptu. Jel sada Kačara, pokušaj na levu stranu do Kizita, neprecizan pas. Vuk Obratović je pogrešio, Petrović, Stošić, na levoj strani Božović. Evo lopte za Božović, u sredini opet usamljeni Baković. Pokušava Božović da prođe Krasića. I nije uspeo Božović, Stošić. Biće to prekršaj i prilika za centar šut za fudbalere OFK Beograda. Obično u ovakvim situacijama reagovao Kovarov, međutim u prvom poluvremenu imao je i tri prilike iz slobodnih udaraca, nije ni jednu uspeo da iskoristi na pravi način. Četvorica sada fudbalera OFK Beograda u kaznenom prostoru Vojvodine. Baković je skorčio, nije uspeo da zaustavi ovu loptu. Simić, Simić lako pored Vuka Obratovića, dobar centar šut, ali ponovo intervencija odbrane Vojvodine, sada na mestu je Stošić i još jedna prilika odlazi u nepovrat. Evo Dušana Petkovića koji je, rekao, posle nekoliko godina ponovo u timu OFK Beograda, posle internacionalne karijere u kojoj je posebno zapažen bio njegov nastup u nemačkom Wolfsburgu. Petković se to vratio u domaći fudbal i u svoj OFK Beograd, gde je i počeo karijeru. Kizito, prekršaj Stevanovića. Mandić, Stošić, loš je bio ovo potez Stošića. Uspeo je Krasić tek toliko da loptu izbaci u aut. Petrović, na desnoj strani Simić, pored njega Mandić. Pokušava Simić, ali Vuk Obratović na mestu. Mandić, Kizito. Potpuna inicijativa na početku drugog poluvremena fudbalera OFK Beograda, gotovo da su se svi novosađani povukli u svoj kazneni prostor, međutim i pored toga nema onog klasičnog pritiska u kaznenom prostoru protivnika. Za sada odbrana Vojvodine dokazuje da je zaista zasluženo posle Partizana naša najbolja odbrana Meridian Super Ligi. Samo je Partizan primio manje golova od Novosađana. I Zoran Marić, trener Vojvodine, i njegovi igrači demonstriraju barem u ovih 52 minuta zašto je Vojvodina u ovoj sezoni poznata upravo po dobroj odbrani. Sada je intervenisao Milan Šušak koji menja Pekarića na ovoj utakmici. Rekao ko Vojvodina na ovom meču bez dva igrača upravo iz odbranbenog reda, bez Đurića i Pekarića, međutim i pored toga ne oseti se njihovo neigranje na ovoj utakmici. Pokušava Kizito, aut za OFK Beograd. Simić pa Stošić, duel Stošića iz Vojvodine i Stošića iz OFK Beograda, ovoga puta bolji Novosađanin. Baković,
Krasić, lopta prema Nastiću, viši od njega Kolarov, Šušak i nema tamo fudbalera OFK Beograda. Čini mi se da Bakoviću nedostaje još jedan saigrač u špicu, još jedan igrač koji bi bio u kaznenom prostoru, jer i kada Božović i kada Simić probiju po desnoj strani, Baković je obično okružen dvojicom, trojicom, pa i četvoricom fudbalera Vojvodine u kaznenom prostoru i jednostavno vrlo teško može da dobije loptu, a i kada je dobije, kao što je to bio slučaj u prvom poluvremenu u dva puta, u dva slučaja, onda teško može da realizuje šansu. Jednostavno nedostaje mu još jedan saigrač u napadu. Sada je Baković intervenisao, lopta za fudbalere Vojvodine. Baković kapiten, jer ovoga puta zbog žutih kartona izostaje Stančić, standardni kapiten OFK Beograda. Prekršaj Kačara. Od napadača trener Krčmarević ima na raspolaganju Arsenijevića i Rakića. Vidjet ćemo da li će u nastavku utakmice neko od njih dobiti šansu. Ili će možda Stošića iz veznog reda prekomandovati u sam špic. Petković. Interveniše Mandić, bio to žestok sudar sa Petrovićem, Mandić je ostao da leži na travi, verovatno će sada vidimo Stošića, evo prilike, na levoj strani, ništa, Božović je šutirao, bila je to prilika za fudbalere OFK Beograda, i to u trenucima kada je Mandić bio na zemlji, sada se podigao fudbaler Vojvodine, evo još jednom iz prve šutirao Božović, vrlo neprecizno, drugi strelac OFK Beograda u ovoj sezoni, prvi Baković sa 8 golova, Božović 6. Petrović na levoj strani, dobar centar šut, Šušak, Krasić, poprilično hladnokrvno Krasić ispred Petrovića, bit će to samo aut za fudbalere OFK Beograda. Pokušao je Božović, Stošić, ponovo Stošić, ali lopta sve dalje i dalje od kaznenog prostora Vojvodine. Simić, Stevanović, ponovo Simić, dugo traje akcija fudbalera OFK Beograda, previše komplikuju domaći, naravno olakšavaju posao odbrani Vojvodine. Međutim, u drugom poluvremenu ovih, eto, skoro 10 minuta, Novosađani gotovo da nisu prešli centar igrališta. Kolarov, još jedan aut za fudbalere OFK Beograda. Žestok pritisak domaćih, ali samo do kaznenog prostora. U kaznenom prostoru fudbaleri Vojvodine vrlo efikasno deluju i zaustavljaju svaki pokušaj igrača OFK Beograda. Baković je pokušao, prekršaj načinio Stošić. Evo Stošić, ali iz OFK Beograda. Petković sa loptom. Božović. Odmah je pokušao Božović prema Bakoviću i još jedan napad OFK Beograda je propao. Rekoh na početku utakmice negde oko 500-600 gledalaca na stadionu OFK Beograda. Oba tima imaju značajnu podršku svojih navijača, malobrojnih ali vernih, i Novosađana i Beograđana. Ali da vidimo ovo prvog ozbiljnijeg napada preko Vukilja u drugom poluvremenu. Vukilja je centrirao, ali tamo naravno nema nikog od igrača Vojvodine, samo Nastić.
pokušava eto da pomogne nešto u špicu, ali vrlo, vrlo retko. Prekršaj nad Marin Kačarom. Dobrić. Dobra intervencija Petkovića, oduzeta lopta. I Dobrić pravi faul. Prvi put Novosađani su uspeli eto da pređu centar igrališta u drugom poluvremenu. Međutim, i njihova akcija ostaje bez pravog rezultata. Vuko Bratović ustavlja napad opet u Beograda. Duga lopta ponovo prema Vukilji, pogađa ga u leđe i naravno Simić interveniše. Šansa za fudbalere opet u Beograda. Sada je razređena odbrana Novosađana. Stevanović, veoma dobra lopta do Stošića. Ovaj petom vraća prema Petroviću, šanse ništa. Biće to korner za fudbalere Otoka Beograda, veoma efektan potez iz Stošića, evo pogledajte još jednom, petom je vratio prema Petroviću, ali pokole iza mladog 18-godišnjeg Vuko Bratovića, uspeo je ipak startom spreči Petrovića. I korner za Otoka Beograd, Kolarov, Simić, Stošić, još jedan pokušaj igrača Otoka Beograda. Međutim, i dalje su to pokušaji posle kojih praktično Kahriman ne mora da interveniše. I u prvom polovremenu posle onih šansi Bakovića, Kahriman je samo istrčavanjima uspeo da spreči fudbalera Otoka Beograda. Jedino intervenisao posle dva pokušaja iz daljine u prvom poluvremenu, jednom Stošića, jednom Kolarova, sve ostale lopte napadača oko Beograda što su van okvira gola. Još jedna izmena, ovoga puta u Vojvodini, prva na današnjoj utakmici, čini mi se da će Nastić napustiti igru, a umjesto njega ulazi Milan Milutinović, još jedan igrač sredine terena. Nastić, bivši fudbaler Železnika, koji u nedavnom duelu protiv Partizana postigao jedini gol za Vojvodinu. A ulazi Milutinović, 20-godišnji fudbaler Vojvodine. Takođe vezni igrač, ne odustaje, dakle Zoran Marić od svoje taktike sa pojačanom sredinom terena. Evo prilike za Stevanovića. Loš centar šut Stevanovića. Dobra odbrana Vojvodine. I sada Kizito sa loptom, evo Vukilje, evo sada šanse za Vojvodinu. I stativa, i gol, kakav autogol, neverovatno. Da li je to Bajalica ponovo, jeste. Igrač koji je protiv Partizana postigao autogol, eto sada svojim nespretnim potezom Vojvodinu dovodi u vodstvo od 1-0. Vukelja je posle akcije Kizita bio sam pred golom Vojvodine. Pogledajte, odličan pas Kizita. Pobegao je Vukelja Bajalici i Šupiću. Pogodio stativu, a onda zaista vrlo, vrlo nespretno. Vrlo, vrlo nespretno Bajalica u padu. Pogađa sopstveni gol i Vojvodina vodi sa 1-0 od 61. minuta. Pogledajte još jednom, ređali su se napad Otoka Beograda, poprilično konfuzni, jalovi, a onda iz jedne brze akcije Vukelja je propustio 100% šansu, međutim ono što je on propustio nadoknadio je nažalost fudbalera i navijača Otoka Beograda Bajalica svojim eto drugim autogolom ove sezone i Vojvodina vodi sa 1-0 i sada se nadam da ćemo gledati i zanimljiviju igru jer više ni fudbaleri OFK Beograda ne mogu da kalkulišu. Ovim porazom znatno bi smanjili svoje šanse da se dokopaju trećeg ili četvrtog mesta i praktično bi omogućili ili Zeti ili Voždovcu da dođu do eto plasmana koji vodi u Evropu. 1-0 za fudbalere Vojvodine. Možda će neko reći eto isplati se defanziva. Međutim, u savremenom fudbalu je tako, ako se ne iskoriste šanse, ako se napada jalovo i bez prave ideje, onda